će od sljedeće godine najvjerovatnije biti isplaćivane iz budžeta. Ovo je samo jedan od zaključaka tematske sjednice Vlade Republike Srpske o situaciji u fondu PIO. Usvojeno je 15 mjera za stabilnost fonda i poručeno da će penzije biti redovne. Skoro izjednačen broj penzionera i radnika, mnogo dužnika za doprinose, kreditna zaduženja, kamen su oko vrata Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja. Pred Vladom Republike Srpske našlo se 17 prijedloga mjera za izlaz iz krize ovog fonda. Nadležni skupštinski odbor smatra da je jedan neminovan. Mi smo predložili između ostalog da se poveća stopa doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje za 1%. Iako je većina prijedloga prihvaćena, vlada ovaj ne može da prihvati. Mi smo rekli da to nije spojivo u ovom momentu sa ovim mjerama ekonomske politike kojima se nastoji ići ka rasterećenju privrede u smislu rasterećenju obaveza na rad. Jedan od prijedloga koji je usaglašen jeste da se od sljedeće godine pređe na takozvanu trezorsku isplatu penzija. Kažu, tako bi bila obezbeđena redovnost penzija, a fond PIO ne bi trebalo da se zadužuje. To se podsjećaju, već primjenjuju u drugim zemljama. Što je to uvela Slovenija, Hrvatska, Srbija i Crna Gora. Dakle, morali bismo donijeti u septembru zakon koji bi podrazumijevao, dakle, da imamo jednu drugačiju ulogu fonda za penzionog fonda i istovremeno obezbijeti, dakle, pretpostavke da budžet bude taj koji u potpunosti servisira penzije. Umjesto, dakle, dosadašnjeg aranžmana u kojem su se prikupljali doprinosi, a i transfer se obezbjeđivao iz budžeta. Skupštinski odbor za praćenje stanja u PIO ističe da treba poboljšati kontrolu uplate doprinosa. Zanimljivo je, kažu da su najveći dužnici neke republičke ustanove. Također, uvođenje platnih razreda je neminovnost jer je smatraju nemoguće da isto bude uplaćeno za doprinose i za fizičkog radnika i direktora u nekim preduzećima. U Vladi Republike Srpske najavljuju da će svi prijedlozi biti analizirani. Podsjećaju da su za 2 godine penzije povećane 11%, ali najavljuju da će povećanja biti još.